Gledate Pravi dnevnik Slobodne televizije, ja sam Dejan Jeremić, a ovo su vesti koje su obeležile dan. Do danas je u Srbiji testirana ukupno 4371 osoba, registrovano novih 160 pozitivnih na koronavirus. Vlada Srbije usvojila zaključak o informisanju u vreme pandemije, kojim se obaveštavanje javnosti centralizuje. Vlada Srbije donela program ekonomskih mera za umanjivanje negativnih efekata pandemije na domaću privredu. Institut za transfuziju krvi uputio apel dobrovoljnim davaocima, jer je jučerašnji dan označen kao najslabiji u prikupljanju krvi. Wuhan se priprema za ukidanje izolacije 8. aprila, kada će stanovnicima prvi put od 23. januara biti dozvoljeno da izađu iz grada. Ministarstvo zdravlja saopštilo je nove rezultate zaraženih virusom COVID-19 u Srbiji. Do danas, do 15 časova, registrovano je ukupno 1060 potvrđenih slučajeva COVID-19. Od poslednjeg izveštaja do 15 časova testirani su uzorci 810 osoba, od kojih je 160 pozitivno, a 650 negativno. Hospitalizovano je ukupno 648 pacijenata, od kojih su na respiratoru 72. Do danas je u Srbiji testirano ukupno 4371 osoba. Saopšteno je da je još petoro ljudi preminulo od virusa COVID-19. Vlada Srbije usvojila je 28. marta zaključak o informisanju u vreme pandemije koronavirusa, kojim se obaveštavanje javnosti centralizuje. Svima koji objave informacije koje se odnose na lečenje koronavirusa, a koje su saopštila neovlašćena lica, prete sankcije koje važe za period vanrednog stanja. U tom dokumentu, međutim, ne precizira se koja se sve lica smatraju ovlašćenim za davanje informacija o lečenju pacijenata. Iz vlade su za dnevni list danas rekli da cilj tog zaključka nipošto nije uvođenje cenzure ili stavljanje medija pod kontrolu, već namera da o stanju i posljedicama zaraze govore zdravstveni radnici, a ne predstavnici lokalnih samouprava ili članovi štabova za vanredne situacije koji nemaju dovoljno znanja o situaciji. Ovo je još jedna u nizu nezakonitih odluka vlade, rekao je za Glas Šumadije predsednik Pravnog saveta Narodne stranke, advokat Vladimir Gajić, i dodao da vlast uvodi cenzuru kako bi kontrolisala, odnosno ograničila da informacije od javnog interesa stignu do građana. U Republici Srpskoj u poslednja 24 sata registrovano je još 17 osoba pozitivnih na koronavirus. Ministar zdravlja i socijalne zaštite Republike Srpske Alen Šeranić izjavio je da je ukupan broj zaraženih sada 243. Tokom jučerašnjeg dana još dve osobe su se oporavile od koronavirusa, tako da se do sada od infekcije oporavilo ukupno 13 osoba. Poslednja 24 časa radili smo 157 uzoraka, od kojih je u Republici Srpskoj 17 pozitivno novi virus korona. Radi se o 4 osobe iz Bijeljine, 2 osobe iz Kotor Varoša, 2 osobe iz Istočne Liđe, 2 iz Pala i po jedna osoba iz Banja Luke, Milića, Zvornika, Šekovića, Mrkonjić grada, Teslića i Ribnika. Tako da sa današnjim danima evo konstatujem da imamo ukupno 243 registrovane osobe koje su pozitivne na koronavirus. Do sada je znači ukupno testirano 1806 osoba u Republici Srpskoj. Kada su u pitanju ovih 17 osoba, 8 je žena i 9 muškaraca. Znači, kada su u pitanju žene, 3 osobe su srednje životne dobi, 2 su mlađe i 3 su starije životne dobi, a 2 muškarca su srednje životne dobi, 1 je mlađe i 6 je starije životne dobi. Kada je u pitanju sama struktura osoba koje su testirane na koronavirus, njih 8 je iz porodičnih klastera, 6 iz direktnog kontakta sa licem koje je pozitivno i 3 osobe su pacijenti koji su bili pacijenti u jednoj od bolnica u Federaciji Bosne i Hercegovine gde im se ukazivala neophodna zdravstvena usluga, a onda su shodno slučaju pozitivnog koronavirusa kod jednog od ljekara, odnosno osoblja u toj ustanovi i oni zadobili ovaj virus, odnosno zaraženi su, tako da se sad preduzimaju sve mjere oko zbrinjavanja ovih osoba, s obzirom da su one visoko rizične po pitanju samog koronavirusa. Ugledni naučnik sa Stanforda, dobitnik Nobelove nagrade, Michael Levitt, kaže da epidemija koronavirusa u Italiji i Njujorku usporava. To su dva najpogođenija mesta na svetu u kojima je 260.000 od ukupno 775.000 potvrđenih slučajeva zaraze.
Levit navodi da se u Italiji situacija popravlja, a službeni podaci čini se potkrepljuju tu tvrdnju. Situacija u Njujorku nešto je nestabilnija jer je dnevni rast novozaraženih u posljednja tri dana 7000. Ova sedmica bit će presudna i otkriće hoće li epidemija biti nastavljena, smatra Levit. U svetu do jutros registrovano više od 876.000 obolelih, preminulo je više od 43.000 ljudi, a oporavilo se više od 184.000. Podaci su sajta World Matters. U Kini, u kojoj je epidemija počela, broj novozaraženih nastavlja da opada, a u Moskvi broj oporavljenih raste. Samo u posljednja 24 sata izlečeno je još 45 osoba, otpušteno iz bolnice, a do sada oporavilo se 115 pacijenata. Vlada Srbije donela je program ekonomskih mera za umanjivanje negativnih efekata pandemije koronavirusa na domaću privredu. On podrazumeva finansijsku pomoć svim kompanijama u isplaćivanju mesečne zarade radnicima i podršku preduzećima u vidu odlaganja plaćanja poreza i održavanja likvidnosti. Također, iz vladinog budžeta svim punoletnim građanima biće isplaćeno po 100 evra u dinarskoj protivvrednosti. Paket je vredan 5,1 milijardu evra. Kako bi pomogla domaćoj privredi da sa što manje negativnih posljedica prođe kroz krizu uzrokovanu pandemijom koronavirusa, vlada Srbije će izdvojiti 608,3 milijarde dinara. Kako bi pomogla domaćoj privredi da sa što manje negativnih posljedica prođe kroz krizu prouzrokovanu pandemijom koronavirusa, vlada Srbije će izdvojiti 608,3 milijarde dinara, što je polovina njenog godišnjeg budžeta, a 11% BDP-a. Ministar financija Siniša Mali kaže da su u kreiranju programa svojim predlozima i nedoumicama učestvovali brojni ekonomisti i privrednici kojima je vlada izašla u susret. Paket mera ima dva cilja. Jedan je očuvanje stečenog nivoa zaposlenosti, dakle očuvanje i borba za svako radno mesto. I s druge strane, pomoć onim preduzećima koja su najviše i pogođena ovom krizom, prevashodno ovde mislim na preduzetnike, mikro, mala i srednje preduzeća u privatnom sektoru. Ceo program smo podelili u četiri dela. Mere poreske politike, direktna pomoć zaposlenima, prevashodno u privatnom sektoru, direktna podrška likvidnosti našoj privredi i direktna pomoć svakom punoletnom građaninu Republike Srbije u novcu nakon ove krize. Prvi set mera podrazumeva moratorijum na poreze i doprinose na zaposlene za vreme vanrednog stanja, a za ostatak će preduzetnici plaćati od 2021. godine u ratama tokom naredne dve godine, kao i odlaganje akontacije plaćanja poreza na dobit. Također, ukinut je PDV koji su donatori morali da plaćaju za vrednost darovanih dobara. Drugi set mera podrazumeva da za vreme vanrednog stanja, a najmanje tri meseca, država će svim srednjim, malim, mikro i paušalnim preduzećima isplatiti dovoljno sredstava da radnicima isplate neto minimalne zarade, čime otpuštanje zaposlenih postaje nepotrebno, ali se ova mera odnosi samo na one koji već nisu otpustili 10% svoje radne snage. Za velika preduzeća ovaj iznos je 50%. Ipak, ove mere biće implementirane tek u maju, a ostaje nejasno da li važe od aprila ili se odnose i na drugu polovinu marta od kada je proglašeno vanredno stanje. Država, iako želi da pomogne likvidnost privredi, izgleda nije uspela da obezbedi dovoljno sredstava da svojim programom počne odmah. Ovo će sigurno pomoći, ali bilo bi mnogo bolje da su ove mere bile objavljene ranije, tako da ih svi preduzetnici znaju napred šta ih čeka i da je stavljeno da te mere počinju od sada, od aprila, a ne od maja. Treći set mera za očuvanje nivoa likvidnosti preduzeća podrazumeva podršku kreditima preko komercijalnih banaka iza koje bi stajala država, a na koji tačno način će to učiniti još nije precizirano. Također, oko 200 miliona evra preko Fonda za razvoj biće dodeljeno malim i srednjim preduzetnicima. Dok na teorijskom nivou ove mere ne deluju loše, pitanje je samo njihove implementacije u praksi. Što se tiče Fonda za razvoj, njegovo poslovanje već godinama je veoma netransparentno, nejasno, a izveštaj Saveta za borbu korupcije iz 2014. godine je bio ukazao na veliki broj propusta njegovom poslovanju i na direktni politički uticaj na dodelu kredita. Tako da je s ove strane postavlja se pitanje efikasnosti kako će ove mere biti primenjene zaista u praksi. Kao četvrta mera, nakon što prođe vanredno stanje, svim punoletnim građanima biće uplaćeno po 100 evra iz državnog budžeta u dinarskoj protivvrednosti. Toj se meri sigurno raduju mnogi. Međutim, takođe pitanje je socijalne
efikasnost takve potrošnje, dakle sredstva idu svima, i onima kojima ta pomoć treba i onima kojima ta pomoć ne treba. Ovo nisu dobri pokazatelji, u uređenim društvima ne postoje ovakvi programi, nego se zapravo odnose sve na postojeći sistem socijalne zaštite. Jedan od populističkih poteza je da po 100 evra ljudima. Ljudima će dobro doći ti 100 evra, veliki broj siromašnih, međutim, dugoročno to je jedna neodrživa stvar. Ne možete na takav način voditi državu. Koren problema je proglašen policijski čas, uvedeno vanredno stanje gde smo paralizovali celu zemlju i to uništava privredu. Posledica ovoga svega će biti ogroman pad privredne aktivnosti, bankrot velikog dela privrede, pogotovo određenih privrednih grana koje su posebno pogođene, biće kolaps domaće privrede i preduzetnika, ne ovih stranih investitora subvencionisanih. Potpredsednik Narodne stranke i poslanik Miroslav Aleksić skrenuo je pažnju na to da u paketu vlade Srbije nema sredstava za poljoprivredu, te ako ne budu preduzete hitne mere, vanredno stanje će, kako kaže, dokusuriti poljoprivredu jer je već na kolenima, zbog katastrofalne agrarne politike prethodnih godina. Očigledno je da je ova vlast zaboravila srpsku poljoprivredu i pored toga što je i tokom pandemije koronavirusa još jednom potvrđeno da je poljoprivreda jedina proizvodnja koja u Srbiji funkcioniše. Više od 1,5 miliona ljudi danas živi od poljoprivrede, a od uvođenja vanrednog stanja vlast je samo otežavala njihov položaj i nije ništa učinila da im pomogne. Poljoprivrednicima i radnicima u poljoprivredi treba omogućiti kretanje i tokom policijskog časa, i to uz što jednostavniju proceduru. Takođe, vlada Srbije bi trebalo da odmah reaguje kroz robne rezerve i otkupi tržišne viškove žive stoke nastale zbog zastoja u radu ugostiteljstva, a trgovinske lance treba obavezati da otkupljuju sveže voće i povrće od domaćih poljoprivrednika zbog zatvaranja pijaca i otežanog plasmana sezonskog voća i povrća. Mere su zamišljene tako da javni dug nastao zaduživanjem države kod banaka počne postepeno da vraća sam sebe, jednom kada se privreda nakon vanrednog stanja vrati u svoje normalne tokove, kroz prethodno odložena poreska i kreditna plaćanja. Ipak, postoji mogućnost da su ove mere nedovoljne u odnosu na sve trenutne izazove s kojima se manji preduzetnici suočavaju. Od uvođenja vanrednog stanja, jučerašnji dan je u Institutu za transfuziju krvi bio najslabiji u prikupljanju krvi, izjavila je šef odseka za imunohematološko istestiranje davalaca krvi Milica Jovičić, navodeći da je prikupljeno 100 jedinica. Za normalno funkcionisanje trenutno je potrebno između 150 i 200 jedinica svakog dana. Generalno uvek imamo problem sa negativnim krvnim grupama i poziv davaocima koji su RHD negativni uvek stoji, ali su u ovom trenutku zaista davaoci svih krvnih grupa dobro došli i podsjećamo ih, evo opet idemo prema kraju nedelje i ostalo, da su nam zaista sada svakoga dana potrebni i da je ovo neki naš apel, molba da se odazovu našem pozivu svakodnevno dokle god traje ova vanredna situacija. Da, davanje krvi neće naštetiti što se tiče, znači, testiranja. Mi ne testiramo na COVID-19, to treba da znaju potencijalni davaoci, zato što ne postoji rizik da se neko putem krvi zarazi od ovog virusa, jer spada u grupu respiratornih virusa, za koje ne postoje podaci da se prenose putem transfuzije krvi. Tako da transfuzija krvi neće, niti ćemo nekome naškoditi prilikom transfuzije krvi, niti davaoci su u opasnosti. Mi smo preduzeli mere, svaki davalac mora da opere ruke prilikom davanja krvi, gledamo da u najvećoj mogućoj meri ispoštujemo i razmak između ljudi, znači mere socijalnog distanciranja, da što manje ljudi boravi u jednoj prostoriji, tako smo prilagodili naše akcije. U institutu imamo otvorene dve sale, ako se napravi gužva da to ne dozvolimo, tako da to je ono što mi preduzimamo i davaoci su sigurni. U Srbiji je danas počeo da radi test samoprocene na COVID-19, a sistem funkcioniše na bazi jednostavnog logovanja putem ličnog broja zdravstvenog osiguranika i broja zdravstvene kartice, objavila je predsednica vlade Ana Brnabić na svom Twitter nalogu. Cilj tog sistema jeste da se smanje gužve i čekanja i ubrza proces lečenja. Brnabić je napisala i da se nalazi automatski šalju na radne liste lekarima u COVID-19 ambulantama formiranim pri domovima zdravlja i uputila i na portal covid19.rs i Viber COVID-19 Info Srbija. I na sajtu e-zdravlje Ministarstva zdravlja Srbije postavljeno je COVID-19 obaveštenje.
U privremenoj bolnici na Beogradskom sajmu trenutno je smešteno 49 pacijenata, među kojima je i dete od 10 godina koje nije želelo da se odvoji od majke, a do sada je otpušteno 18 pacijenata, izjavio je državni sekretar u Ministarstvu zdravlja Berislav Vekić. On je dodao da će se uskoro rešiti problem sa nedostatkom tople vode. Prema njegovim rečima, na sajmu nema pacijenata sa hroničnim oboljenjima i retkim bolestima, koji se smeštaju isključivo u bolničke ustanove. U svakoj smeni na sajmu ima 10 lekara i 25 sestara, a ukoliko se poveća broj pacijenata, bit će povećan i broj medicinskog osoblja. Privremenim bolnicama na Beogradskom i Novosadskom sajmu i u hali Čair i Nišu isporučene su i donacije kompanije DIS i kladionice Soker, a navodi se da je donacija DIS-a prehrambenim proizvodima i sredstvima za higijenu vredna 5 miliona dinara, dok je kladionica Soker donirala 136 LCD televizora. Danas smo prisustvovali isporuci donacija preduzeća DIS, koje nam je donirao sredstva za ličnu higijenu u vrednosti od 5 miliona dinara, i preduzeća Soker, koje nam je donirao 136 televizora, i na tome smo im duboko zahvalni. Zahvaljujem i drugim preduzećima koje su nam donirala flaširanu vodu, punjače za telefone, čiviluke, knjige, kafemate, novine, televizore, zelenilo za oplemenjivanje prostora i sredstva za ličnu higijenu. Prilikom uređenja ovog centra imali smo veliku pomoć kriznog štaba, Beogradskog sajma, gradskog štaba za vanredne situacije i drugih državnih organa. Privremena bolnica na Beogradskom sajmu formirana je za potrebe smeštaja lako obolelih od koronavirusa. Na graničnom prelazu Rača sinoć je prošao prvi kontingent pomoći Srbije za Republiku Srpsku u borbi protiv virusa korona. U paketu su 5 kliničkih i 5 transportnih respiratora, 30.000 epidemioloških maski N95, 2.000 zaštitnih odela, 200 naočara i 50.000 rukavica, kao i lekovi. Češkoj ne preti ni italijanski niti španski scenario, saopštili su zvaničnici te zemlje. Prema statistikama Instituta za informacije i statistiku u zdravstvu, jedan Čeh zaražen virusom zarazio je 2,64 drugih ljudi, dok je to sada spalo na 1,1. Premijer Andrej Babiš i vlada po preporuci epidemiologa odlučili su da se Češka ne ugleda na kineski model zaustavljanja epidemije, već na osvedočeni model suzbijanja epidemije na Tajvanu i u Južnoj Koreji. To znači manje restrikcija, a maksimalno testiranje, trasiranje kontakata i selektivno stavljanje u karantin. Glavna reč prepuštena je lekarima, uz maksimalnu otvorenost i tok informacija medijima sa svih nivoa. A premijer se obraća naciji da pohvali i obodri Čehe, dok se vlada intenzivno bavila kupovinom zaštitne opreme, a potom i merama da se pomogne građanima i preduzećima sa ekonomskim posljedicama. Metoda šećera umjesto bića u komunikaciji sa javnošću, otvorenost i priznavanje gde je vlada pogrešila, doneli su premijeru Babišu u Češkoj do sada neviđeno dobrovoljno poštovanje mera vlade i podršku od gotovo 90% građana, a prema zdravstvenim statistikama zemlji su doneli osetne efekte u borbi protiv epidemije. U kineskom gradu Wuhanu, gde je u decembru izbila epidemija virusa korona, stanovnici polako izlaze iz kuća, željni da sami kupe sveže namirnice posle višenedeljnog života u izolaciji. Neki od supermarketa otvoreni su danas. Svi građani i dalje nose maske i pridržavaju se mere zabrane prilaska jedni drugima bliže od 1,5 metra. Mnoga naselja u gradu još su odvojena plastičnim zidovima visokim 2 metra sa ciljem socijalnog distanciranja i izolacije zajednice. Wuhan se priprema za ukidanje izolacije 8. aprila, kada će stanovnicima prvi put od 23. januara biti dozvoljeno da izađu iz grada. I da vidimo kako nas vreme u Srbiji očekuje narednih dana. Thank you.
Hvala što ste bili uz nas, vidimo se sutra u isto vreme.